Danas ćemo vam pokazati kako otvoriti online lekciju i kako se priključiti u video sastanak. Online lekcije su zapravo nastava putem video poziva. Sam EduPage je napravio integraciju sa Zoomom, Google Meetom i Cisco Webex Teamsom, no pruža i mogućnost dodavanja poveznica iz drugih aplikacija. Premda se za video nastavu možete služiti i mobitelom, naša preporuka je da za to ipak koristite računalo, jer je preglednije. Preko mobitela video lekciji možete pristupiti s naslovne strane ili preko dnevnog rasporeda. Kako biste pristupili preko mobitela, morate imati instaliranu aplikaciju Microsoft Teams i aktiviran Office 365. Ako ne znate kako aktivirati Office 365, pogledajte upute na našem YouTube kanalu. A sad krenimo s uputama kako pristupiti preko računala. Sad se prijavite u EduPage preko računala. Primijetit ćete već s naslovne stranice kako se pojavila zelena traka koja vas upozorava kako je u tijeku video lekcija. Mi vam savjetujemo da ipak odete na razrednu knjigu Class Register i potražite sat u tijeku s video lekcijom, te odaberete plavu ikonu video kamere, a zatim Join. Odaberite inačicu Teamsa koju želite koristiti. Ponovo, mi vam tu savjetujemo web preglednik jer u tom slučaju ne trebate ništa preuzimati na računalo. Upišite svoje ime i prezime. Isključite ton, za početak kameru ostavite uključenom i odaberite Join Now. Pričekajte da vas nastavnik uključi u video sastanak. Pratite upute nastavnika. Ako vam je zvuk stišan, a želite nešto pitati nastavnika, možete to odabirom ikone podignutog dlana. I to je to, došli smo do kraja i ovih video uputa. Ako nailazite na bilo kakve poteškoće, slobodno kontaktirajte nastavnika, razrednika ili Marina Perinića, administratora na EduPage-u. Hvala vam što ste odgovorili. Sretno!